Srbija nema plan razvoja, ima plan predsjednika. Zakon kaže, vlada mora da predloži plan razvoja Srbije najkasnije do januara 2020. godine. 4 года spustja dokumente što ne suštvuje. Plan razvoja trebalo bi da definiše pravce razvoja zemlje za najmanje 10 godina i da ga usvoji skupština. U njemu se određuju prioritetne investicije, ciljevi i rokovi. Ali vlast već godinama izbjegava taj proces. Umjesto državnog plana imamo lične planove Aleksandra Vučića i Siniše Malog. Predsjednik je letos najavio plan do 2035, koji nije zakonski dokument, već politički program. Fiskalni savjet upozorava, zbog toga država investira ad hoc, bez strategije, bez merenja efekata, bez reda. Umjesto plana koji bi važio za sve vlade, Srbija dobija plan koji važi dok traje jedna vlast. Rezultat. Ogromni projekti biraju se po volji, a ne po potrebi. Ja zemlja bez plana ne zna kuda ide. Da li Srbija zaista ne zna gdje ide ili neko ne želi da se zna? Piši u komentarima šta misliš.